Zovem se Stefan Despotović, poznati kao Despo Stefan, treniram već 6 godina, takmičim se poslednjih 2 i po, da kažem 3 godine. Prvo takmičenje koje sam izašao bilo je Jagodina Ukran i ove godine ću pokušati da ponovim neke uspehe iz te prve godine. Član sam Cloud Nutrition Prima Sedeja, koji je meni izašao susret ove sezone i podržao moje cele pripreme. Spreman sam za dva takmičenja. Prvo takmičenje na koje ću ići je možda i najbitnije takmičenje do sad, Amater Olimpija Kragujevac 2015. godine. Nakon toga sledi Jagodina Open, koje takođe, koje, da kažem, najbitnije takmičenje po meni, najbolje organizovano kod nas u Srbiji. Što se tiče nekih celih mojih priprema, ja sam trenirao sam, ali sam imao veliku pomoć od mog mentora sa te neke psihičke strane. To je Vojko Spasić, znači samo njega bih pohvalio ovom prilikom. On radi sa njim u posljednjih 6-7 meseci i ta saradnja je jako uspešna, postao sam državni prvak, to je osvajač državnog kupa Srbije u kategoriji men's physique, na koju ću isto izaći na Mr. Olimpiji, znači u toj kategoriji. Na Jagodina Open ću izaći u kategoriji men's physique ili čak bodybuilding juniori. To ćemo još vidjeti u zavisnosti od forme i raspoloženja. Ja svoje treninge, moji treninge se sadrže iz kombinacije kardio treninga koji radim rano i jutru, uglavnom u ovoj teretani, u ovoj danes, gym i trening kegla koji radim u teretani Orta Sporta. Svoje očekivanja od Mr. Olimpije 2015. koje se drža 2. oktobra, pa rekao bih da je meni prevashodno to bio san da izađem na jedno takvo takmičenje i ja nikad pre takmičenja nemam neka velika nadanja i očekivanja, spremam se da budem bolji od sebe od prošle godine, od prošlog puta, od prošlog takmičenja. Meni je bitno samo da se pojavim na to takmičenje i da dam sve od sebe, sam rezultat. Ako dođe, došao je, ako ne, idemo dalje. To takmičenje vidim kao neku odskočnu dasku ili motivaciju za neke naredne više ciljeve. Naravno, u slučaju dosta dobrog rezultata mogu da dobijem i pro karticu, što bi meni dosta značilo, to je kategorija men's physique. I nadam se najboljem.